U Veliki Luki svečano je otvorena spomen soba posvećena borcima 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Uniforme, amblemi i naoružanje u vlasništvu Mehrudina Dedića od danas su dostupni i široj javnosti. Kako kaže Dedić, cilj je bio spasiti trenutke oslobodilačke borbe od potpunog zaborava. Projekt je financijski podržalo i Ministarstvo za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida Unsko-Sanskog kantona, koji sličan objekt želi i na kantonalnom nivou. Granata raketnog sistema Volhov bačena na Bihać 1994. godine danas stoji na plafonu Mehrudinove spomen sobe. Jednom takvom Jugoslovenska narodna armija je srušila vojni avion NATO snaga. Čak i u prostoriji od svega nekoliko kvadratnih metara može se vidjeti cilj i način napada agresora kojem se suprotstavila plejada heroja čije uniforme danas krase spomen sobu. Sve ovo što se ovdje vidi znači je vezano za period 92-95. godina, tako da se može dosta stvari vidjeti kako je naš borac izgledao, kako je bio obučen, s čim smo mi to počeli našu odbranoslačku borbu, maltene ni sa čim. Sam pogledao gore, ugledao sam bluzu sa znakom 514. brigade, komandanta Mirsaka Crnkića koji je poginuo. I sav sam film vratio u to. Pa to je majica komandanta generala Nanića koji je poginuo. Tu su dijela heroja naših koji su poginuli, pa znakove, puno znakovlja koje smo svi nosili. Znači, evo, jedan poseban osjećaj i treba svako doći ovdje. Mirzet Mujadžić iz Kantonalnog zavoda za kulturno nasljeđe pojasnio nam je u čemu je zapravo najveća vrijednost Mehrudinove postavke. Knjige i sjećanje na jednu stranu, ali predmeti i dokumenti su ono što čini suštinu ovakve jedne spomen sobe koja je u stvari i muzejska postavka. Ona je i tematski poredana, što je jako dobro, i njen osnovni smisao jeste da približi javnosti taj period na konkretan način. Ovaj projekat financijski je podržalo Ministarstvo za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida, koje nastoji izgraditi objekat ovakvog tipa na nivou cijelog Unsko-Sanskog kantona. Došli smo do prijedloga da otpočnemo sa realizacijom izgradnje ne samo projekta koji će biti posvećen 5. korpusu Armije Republike Bosne, nego projekta Bosanske armije, odnosno projekta Bosanske vojske, jer armija je jedna od formacija vojske. Iz tog razloga što je ipak područje Unsko-Sanskog kantona ili Bosanske krajine tradicionalno su uvijek sa ovih područja dolazile najbolje vojne jedinice, bez obzira u čijim su vojskama učestvovali. Idejno rješenje je u završnoj fazi, a Ministarstvo za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida je osiguralo 200.000 maraka iz budžeta za ovu godinu za početak radova na ovom projektu.